U Kurskoj oblasti je proglašeno vanredno stanje na državnom nivou, saopštila je preslužba Ruskog ministarstva za vanredne situacije, pišu RIA Novosti. Vanredno stanje se uvodi u slučaju katastrofe, udesa, opasnog prirodnog fenomena, prirodne ili druge nepogode koje može rezultirati ili je već dovela do ljudskih žrtava, oštećenja zdravlja ljudi ili životne sredine, značajnih materijalnih gubitaka i narušavanja životnih uslova stanovništva. Vanredne situacije se klasifikuju u zavisnosti od oblasti u kojoj se dešavaju, broja poginulih ili povređenih ili obima štete. Federalni režim za vanredne situacije je najviši koji postoji. Postoji vanredne situacije na lokalnom, opštinskom, međuopštinskom, regionalnom i međuregionalnom nivou. 6. avgusta su ukrajinske jedinice pokušale da zauzmu deo teritorije Sudžanskog okruga Kurske oblasti, kako je u sredu naveo načelnik Generalštaba oružanih snaga Rusije Valeri Gerasimov, ruska vojska je zaustavila napredovanje oruženih snaga Ukrajine dublje u region. On je naglasio da će se operacija u Kurskoj oblasti završiti porazom neprijatelja i izlaskom na državnu granicu. Napad ukrajinskih oruženih snaga u regionu Kursk nema nikakvu stratešku vrednost, rekao je penzionisani pukovnik Bundeswehra Wolfgang Richter u intervju za kanal Welt. Ne mislim da će operacija trajati dugo, Ukrajinci nemaju dovoljno kadrovskih rezervi, rekao je on. Nemačka vojska je također nazvala glavnim ciljem operacije ukrajinskih snaga stvaranje pozitivnih vesti u pozadini njihovih povlačenja na frontu. Ministarstvo odbrane je u petak saopštilo da su ruske trupe u regionu Južno Kurska uništile 5 oklopnih transportera Stryker u oblasti Martinovka, kolonu oruženih snaga Ukrajine sa tenkom i 4 oklopna transportera. Ministarstvo je u sredu izvestilo da su 2 jedinice Strykera uništene tokom napada na pogranična područja Kurske oblasti. U međuvremenu u selu Oktobarsko je, 5 km od Rilska u pravcu Kurska, u ukrajinskom napadu po svemu sudeći sistemom HIMARS, noćas su uništeni kamioni sa ruskim rezervistima koji su krenuli u borbu sa ukrajinskim jedinicama. U napadima na Kursku oblast učestvuju gruzijski plaćenici, piše američki portal War Zone, a komandant jedne od izviđačke grupe, Georgi Parzivanija. Pozivajući se na izvor upoznat sa situacijom u regionu, portal navodi da se otprilike 120 militanata gruzijske legije, zabranjene u Rusiji i proglašene terorističkom organizacijom, nalazi, to jest učestvuje u napadu ukrajinske vojske na ruski region. Komandant jedne od izviđačke grupa, Georgi Parzivanija, često zna da na društvenim mrežama objavi video snimke sa prve linije fronta. Parzivanija, koji se bori na strani Ukrajine već 2 godine, međutim navodi na jednom snimku da predvodi samo Ukrajince dok se slika sa gruzijskom zastavom. Telegram kanal Shot navodi da su među ukrajinskim diverzantima i plaćenicima iz Kanade. Ukupno bi u zoni invazije i oko nje moglo biti oko 10.000 ukrajinskih vojnika. Moskva također ne prestaje da jača snage koje su krenule u napad na ukrajinske formacije u Sudžanskom okrugu Kurske oblasti. Ministarstvo odbrane objavilo je snimak dugačke kolone oklopnih artiljerijskih vozila koje su rano juče ujutru krenule ka Sudžanskom okrugu. Podsjetimo, masovni napad ukrajinskih oruženih snaga na Kursku oblast počeo je 6. avgusta. U regionu je više puta proglašavana raketna opasnost. Lokalno stanovništvo se evakuiše u brojne regione Ruske federacije. Ruske oružane snage započele su kontranapad u Kurskoj oblasti, potvrđuju kako ruski, tako i ukrajinski izvori. Već nekoliko sati nakon početka operacije mesta Malaja Loknja i Kozačka Loknja su se našle u takozvanoj sivoj zoni, područje gde se vode aktivne borbe i gde je kontrola nad teritorijom nestabilna. Obe strane izveštavaju o žestokim sukobima u mestu Sudža i selu Kruglenkoje, gde su ruske snage pokrenule ofanzivu sa ciljem da povrate izgubljene pozicije i da stabilizuju liniju fronta. Pored toga, prema izveštajima, najmanje 3 brigade oružanih snaga Ukrajine, što čini do 6.000 vojnika uz podršku NATO opreme, učestvuju u borbama u Kurskoj oblasti. Ove snage su u opasnosti da budu okružene i uhvaćene u takozvani kotao, što bi značilo da bi im pristup logističkoj podršci i mogućnost povlačenja bile značajno otežane. Situacija u Kurskoj oblasti je izuzetno napeta s obzirom na intenzivne borbe koje se vode u regionu. Ako ove snage budu okružene, to bi moglo imati ozbiljne posljedice po dalje operativne planove ukrajinske vojske kako u ovom regionu, tako i na ostatku fronta. Kako će se dalje odvijati situacija, naravno nastavljamo da pratimo, zato pritisnite dugme subscribe i budite blagovremeno informisani o svim promjenama.
Ukrajinske oružane snage napadaju Kursku oblast kako bi sakrile svoje neuspehe u Donbasu, izjavio penzionisani general potpukovnik nemačkih oružanih snaga Roland Katter u intervju za TV Welt. Prema njegovim rečima, situacija za ukrajinske snage je na pojedinim delovima fronta veoma teška. U stvari, situacija na nekim sektorima fronta u oblasti Avdejevke i Časovog jara više je nego kritična za oružane snage Ukrajine. Mislim da su hteli da započnu manevar odvlačenja pažnje, rekao je on. Kako navodi nekadašnji general Bundeswehra, ukrajinska vojska pokušava da dokaže da još uvijek može da napadne, odnosno da je sposobna za izvođenje ofanzivnih operacija. On je napomenuo da je u tu svrhu ukrajinska vojska verovatno povukla deo svojih snaga sa drugih delova fronta, a to će ruskoj vojsci dati šansu da brzo napreduje. To je nebezbedna igra, zaključio je bivši general. Operacijom ukrajinskih jedinica u Kurskoj oblasti rukovodi NATO, rekao je komandant specijalne jedinice Ahmad Abdialaudinov. Sada u svim pravcima registrujemo mnogo Francuza, Poljaka, odnosno stranaca je puno. Naravno, treba konstatovati da operacijom rukovodi komanda NATO-a. U to nema sumnje, jer teško je da su Ukrajinci mogli da osmisle nešto tako i da ga urade, rekao je Alaudinov u video poruci koja je objavljena na Telegram kanalu ratnog reportera Sejmona Pegova. Prema njegovim rečima, za dva dana na Kurskom pravcu protivnik je izgubio veliki deo tehnike. Mislim da tokom cele specijalne operacije nismo imali sličan slučaj da smo za tako kratko vreme uništili tako veliku količinu tehnike. Također, protivnik trpi velike gubitke i u ljudstvu, naveo je komandant Ahmata. On je još dodao da je ukrajinska vojska u Kurskoj oblasti prebacila snage koje su bile na granici sa Belorusijom. Ruske snage eliminisale su strane plaćenike, vojnike i opremu oruženih snaga Ukrajine koji su učestvovali u napadu u Kurskoj oblasti, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije. Kako su istakli izvršeni udar po ljudstvu i opremi oruženih snaga Ukrajine u Sumskoj oblasti, upotrebom rakete sa termobaričnom bojevom glavom pogađena je privremena tačka razmeštanja stranih plaćenika na južnoj periferiji Sudže, usled čega je eliminisano 15 militanata, navodi se u saopštenju. Za protekle 24 časa eliminisano je skoro 175 ukrajinskih vojnika i uništeno je 36 oklopnih vozila, uključujući 10 tenkova, 3 oklopna transportera i 21 borbeno oklopno vozilo. Dodaje se da ruska vojska nastavlja da odbija pokušaj ukrajinskih snaga da prodru unutar ruske teritorije. Ističe se da je presečen još jedan pokušaj mobilnih trupa Ukrajinaca da se probiju kod Ivaškovskog, Male Lokne i Olgovke. Ukupno su od početka napada na Kursku oblast ukrajinske snage izgubile do 1120 vojnika i 140 jedinica vojne tehnike. Operacija uništavanja jedinica oruženih snaga Ukrajine se nastavlja, zaključili su u ministarstvu. Britanski stručnjaci aktivno pripremaju ukrajinske marince za operacije forsiranja Dnjepra u blizini Zaporoške nuklearke, izjavio je zamjenik predsjednika Koordinacionog savjeta za integraciju novih ruskih regiona Vladimir Rogov. Za te potrebe, kako je rekao, prebačene su dodatne jedinice iz Hersonskog pravca sa ciljem da pomognu u borbama kod ostrovskog dela reke Dnjepar. U posljednje vrijeme ukrajinske snage sistematično napadaju energetsku infrastrukturu Energodara, grada u kome se nalazi Zaporoška nuklearna elektrana. Također, sistematični napadi vrše se i po Kamensko-Dnjeprovskom rejonu Zaporoške oblasti, dodao je on na kraju. Načelnik generalštaba ruske vojske Valerij Gerasimov suočava se sa sve većim kritikama nakon što su ukrajinske snage izvršile najveći upad na rusku teritoriju od kako je ruski predsjednik Vladimir Putin naredio napad na Ukrajinu pre više od 2 godine. Gerasimov i drugi visoki vojni zvaničnici očigledno su ignorisali upozorenje obaveštenih službi da su ukrajinski vojnici krenuli da se gomilaju u blizini granice sa zapadnom ruskom regijom Kursk 2 nedelje pre nego što su započeli napad. A niko nije obavestio predsjednika Vladimira Putina, rekao je Bloombergu izvor blizak Kremlju. Ruske snage u Kursku bile su iznenađene i pružile su mali otpor ukrajinskom napredovanju. Iako je malo verovatno da će Gerasimov uskoro biti svrgnut, ruski predsjednik Putin gubi strpljenje i nezadovoljen je načinom na koji Gerasimov vodi rat protiv Ukrajine, rekao je isti izvor za Bloomberg pod uslovom da ostane anoniman. Portparol Kremlja Dmitri Peskov nije odgovorio na Bloombergov upit o ovoj temi.
Podsetimo, Rusija je proglasila vanredno stanje u Kurskoj oblasti dok već četvrti dan pokušavaju da zaustave ukrajinsko napredovanje. Gerasimov je rekao da su Ukrajinci izvršili invaziju sa čak 1000 vojnika uz podršku tenkova i oklopnih vozila. Gerasimov je to rekao ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu juče na sastanku, čije delovi su prenošeni na ruskoj državnoj televiziji. Gerasimov, inače načelnik generalštaba ruske vojske od novembra 2012. godine, a Putin ga je zadržao u maju tokom čistke vojnih i bezbednostnih zvaničnika nakon njegove inauguracije za peti predsjednički mandat. Ekonomista Andrej Belousov postao je ministar odbrane umjesto Putinovog dugogodišnjeg saveznika Sergeja Šojguja, koji je prešao u Savet bezbednosti Rusije. Predlozi Kijeva i zemalja NATO-a da započnu pregovore o prekidu vatre predstavljaju obmanu kako bi se dobilo na vremenu za snabdevanje Ukrajine oružjem, izjavio penzionisani pukovnik Viktor Baranjec u emisiji internet kanala Crvena linija, prenosi dopisnik Politnavigatora. Čak i najprostiji zapadni analitičari već otvoreno govore da su svi ti pozivi na pregovore iz Vašingtona i Kijeva samo još jedna igra naivnog igrača, rekao je Baranjec. On je dodao da je svrha tih razgovora samo dobijanje vremena za dodatno snabdevanje Ukrajine. Vi odlično znate da dok se bude razgovaralo o uslovima pregovora, Ukrajina će dobiti novac, oružje i ljudstvo, naglasio je on. Baranjec je zatim naveo primjer strategije Kijeva. Tamo vidite do čega je došlo. Kijev je već smislio novu formulu kako da uvuku NATO u Ukrajinu, stvoriti neku kadrovsku jedinicu NATO-a i rasporediti je na teritoriju Ukrajine na zahtjev Kijeva, podsjetio Baranjec. On je također izrazio zabrinutost zbog mogućih posljedica. Mislim da se iza svih tih razgovora krije priprema ukrajinske vojske za novu kontraofanzivu. Hajde da to imamo na umu. Ako ne budemo, dobit ćemo Kupjansk, Balakleju i Izjum. Moramo učiti na sopstvenim greškama, dodao je Baranjec. Ruska vojska povratila je kontrolu nad mestom Martinovka i trenutno se vode borbe za Sudžu, izjavio komandant specijalnih snaga Ahmat Abdi Alaudinov. Kako je rekao, Martinovka je ovog jutra u potpunosti očišćena, a trenutno se vode borbe za glavni put koji povezuje grad Sudža sa Kurskom. Situacija je poprilično ozbiljna, ušli su u našu teritoriju, ali preuzeli smo kontrolu nad situacijom, maksimalno sve držimo u svojim rukama, dodao je on. Ruska vojska nastavlja da odbija ukrajinske oružane snage u napadu na svoju zemlju, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Jedinice grupe trupa Sever, nadolazeće rezerve, armijska avijacija i artiljerija izvršile su sljedeće borbene zadatke. Obustavljen je pokušaj proboja mobilnih grupa neprijatelja duboko na rusku teritoriju u oblastima Ivaškovskog, Male Loknje i Olgovke. Izvršen udar na ljudstvo i tehniku oružanih snaga Ukrajine u oblastima naselja Nikolajevo, Darino, Gujevo, Ljubomivka, Zeleni šljak i Sverdlikovo. Avijacija i raketne snage pogodili su neprijateljske rezerve u Sumskoj oblasti. Rakete sa termobaričnom bojevom glavom pogodile su privremenu tačku razmeštanja stranih plaćenika na južnoj periferiji Sudže, eliminisavši 15 militanata. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio da su oružane snage Ukrajine narušile vazdušni prostor Belorusije i da su PVO snage uništile nekoliko ciljeva iznad beloruske teritorije. Dodao je da se pretpostavlja da je reč o jurišnim dronovima. Lukašenko je tokom radne posete Šklovskom okrugu rekao da su sinoć u 18.10 vazduhoplovne i PVO snage Belorusije bile prevedene u povišenu borbenu gotovost, prenosi agencija Belta. Prema njegovim riječima, oružane snage Ukrajine su narušile vazdušni prostor Belorusije u istočnom pravcu. Zbog toga su naše PVO snage bile stavljene u punu pripravnost za presretanje vazdušnih ciljeva. Bilo ih je desetak. Poleteli su avioni, helikopteri, a i višecevni raketni sistemi su stavljeni u povišenu borbenu gotovost, naveo je Lukašenko. Istako je da su Ministarstvu odbrane i Generalštabu oružanih snaga Belorusije data uputstva da preduzmu odgovarajuće mere kako bi se pouzdano osigurala bezbednost države. Broj kritičnih pravaca za oružane snage Ukrajine naglo se povećao za nekoliko mjeseci, izjavio penzionisani pukovnik SBU Oleg Starikov u intervju ukrajinskom novinaru Vasiliju Golovanovu. Još pre 3-4 mjeseca postojao je jedan pravac, a sada pogledajte, pravac Pokrovska, taktička kriza, pravac Torecka, taktička kriza, južnodonjetski pravac, elementi taktičke krize, naglasio je on. Prema rečima pukovnika, situacija za ukrajinske trupe je teška i na Volčanskom i Kupjanskom pravcu. Starikov smatra da će se situacija na frontu nastaviti da se pogoršava za oružane snage Ukrajine.
oni, to jest oružene snage Rusije, se polako probijaju i primoravaju nas da prebacujemo trupe. Gde ne uspemo da prebacimo, znači tamo će oni probiti rupu, to jest tamo će početi probijati i polako prolaziti, rezimirao je oficir. Prošle nedelje Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da su ruske snage preuzele kontrolu nad selima Progres i Jevgenovka u DNR-u. Jevgenovka je selo u nizu na zapadnoj ivici Očeretinskih visova. Progres se nalazi severno od nje, to je jedna od linija odbrane oruženih snaga Ukrajine kod reke Volče. Zauzimanje ovih sela moguće će napredovanje na Pokrovsk, najvažnije transportno čvorište ukrajinske vojske u Donbasu.